Na području Policijske uprave Gradiška u prvih šest mjeseci ove godine evidentirano je 145 krivičnih djela, što je za 29,3% ili 60 djela manje u odnosu na isti period prošle godine, a rasvjetljeno je 96,6% ili 141 krivično djelo, izjavio je načelnik ove uprave Slobodan Torbica. Torbica je na konferenciji za novinare naveo da je u posmatranom periodu evidentirano 157 narušavanja javnog reda i mira, 25 narušavanja manje u odnosu na prvih šest mjeseci prošle godine, te da je također značajno smanjen broj saobraćajnih nezgoda i smrtno stradalih lica u saobraćaju. U prvih šest mjeseci ove godine na području koje operativno pokriva Policijska uprava Gradiška evidentirano je 239 migranata, dok je u istom periodu 23. godine evidentirano 38 migranata, što znači da imamo povećanje od 528%. Evidentirana su dva krivična djela na štetu migranata i to dva krivična djela krijumčarenja lica. U proteklih šest mjeseci 24. godine Policijska uprava Gradiška je realizovala 5 operativnih akcija, kojom prilikom je lišeno slobode 13 lica. Tokom sprovođenja operativnih akcija zapljenjena je veća količina opojne droge, tableta ekstazi, radi se o 1197 komada. Također u mjesecu julu realizovana je operativna akcija kodnog naziva Golf u saradnji sa Upravom za organizovani teški kriminalitet MUP-a RS-a i Policijskom upravom Doboj, kojom prilikom je zapljenjeno 505 grama opojne droge Speed, a slobode su lišena dva lica. Na osnovu navedenih statističkih pokazatelja, stanje bezbjednosti na području Policijske uprave Gradiška se može ocijeniti kao zadovoljavajuće. Zamjenik načelnika Policijske uprave Gradiška Tihomir Rakita rekao je da je od 145 evidentiranih krivičnih djela u prvih šest mjeseci ove godine 126 djela iz oblasti opšte kriminaliteta, 8 iz oblasti privrednog kriminaliteta, 7 iz oblasti zloupotreba opojnih droga i 4 krivična djela iz oblasti bezbjednosti saobraćaja. U posmatranom periodu evidentirano je 40 krivičnih djela protiv imovine, što je za 54% manje u odnosu na isti period prethodne godine kada je evidentirano 87 krivičnih djela, a ukupno je rasvjetljeno 36 krivičnih djela ili 87,8%, dok su u istom periodu prethodne godine ukupno rasvjetljene 72 krivična djela ili 81,8%. Po nepoznatom izvršiocu evidentirano je 30 krivičnih djela protiv imovine, od kojih je 26 rasvjetljeno, dok je u istom periodu prethodne godine evidentirano 48 krivičnih djela, od kojih su 33 rasvjetljena. Evidentirano je 7 krivičnih djela i 6 prekršaja u vezi zloupotrebe opojnih droga, te je pronađena i oduzeta određena količina opojne droge koje je već načelnik u prethodnom izlaganju naveo. Načelnik odjeljenja policije Policijske uprave Gradiška Dejan Trivković naveo je da je u prvoj polovini ove godine evidentirano 187 prekršaja iz oblasti javnog reda i mira, 39 manje u odnosu na prvih šest mjeseci 2023. godine. Evidentirana su 282 saobraćajne nezgode, što je manje za 14,8% u odnosu na uporedni period kada je evidentirano 331 saobraćajna nezgoda. Od ukupno evidentirano 282 saobraćajne nezgode, 80 saobraćajnih nezgoda je sa posljedicama po lica, 202 saobraćajne nezgode su sa materijalnom štetom. 4 lica su smrtno stradala, što je manje za 42,9%, odnosno isti period prethodne godine kada je 7 lica smrtno stradalo. 15 lica je zadobilo teške tjelesne povrede, što je za 15,4% više u odnosu na isti period prethodne godine, kada je 13 lica zadobilo teške tjelesne povrede. 91 lice zadobilo lake tjelesne povrede, što je za 1,1% manje u odnosu na isti period prethodne godine, kada je 90 lica zadobilo lake tjelesne povrede. Na području Policijske uprave Gradiška u prvih šest mjeseci ove godine evidentirano je 4.499 saobraćajnih prekršaja. Iz saobraćaja je isključeno 638 vozača, od kojih je 523 zbog vožnje pod uticajem alkohola, 61 zbog vožnje prije sticanja prava na upravljanje vozilom i 54 iz ostalih razloga. Iz saobraćaja je isključeno i 157 vozila.